Baščija podnosrednjovjekovnog Sokol grada čuva tradiciju zanata već pola milenija. Bogato kulturno-istorijsko nasljeđe, divni predjeli i čuveno gračaničko gostoprimstvo svakom posjetiocu ostaće duboko u sjećanju. Dobrodošli u Gračanicu, dobrodošli u Tuzlanski kanton. Sahat Kula je važan kulturno-historijski objekat star preko 300 godina. Visoka je 27 metara i druga je po visini u Bosni i Hercegovini, odmah posle Sarajevske. 2002. godine proglašena je državnim nacionalnim spomenikom. Osman Kapetanovu medresu osnovao je 1800. godine Osman Kapetan, otac čuvenog Husein Kapetana Gradaševića, zmaja od Bosne, a danas je multifunkcionalni objekat gdje su smještena udruženja, gračaničko keranje i preporod, a mjesto je održavanja manifestacije ljetne večeri pod lipama Gračanice. Odmah preko puta medrese, koja predstavlja simbol i ponos cijelog gračaničkog kraja i ovog dijela Bosne i Hercegovine, nalazi se predivna bijela džamija, sagrađena još u 17. vijeku. U njenom haremu su stari nadgrobni spomenici, koji su sami za sebe spomenici kulture. Historijski spomenik, hram Vaznesenja Gospodnjeg sa ikonostasom u Gračanici, sagrađen je 1926. godine, a od 2013. godine nacionalni je spomenik Bosne i Hercegovine. Sredinom 80. godina 20. vijeka formirana je zavičajna zbirka sa značajnim fundusom arheološkog, historijskog, etnološkog i numizmatičkog materijala, a od 2005. godine predstavljena je javnosti u vidu stalne postavke u prostorijama Bosanskog kulturnog centra. Zavičajna zbirka mijenja ime u Zavičajno-muzejska zbirka i galerija i dobija svoj poseban prostor i stalnu postavku. Kuća Mare Popović nacionalni je spomenik ustupljen udruženjima koji se bave promocijom i održavanjem kulture i tradicije. Srednjovjekovni grad Sokol se nalazi na oko 5 km sjeveroistočno od Gračanice, na uzvišenju građenom od vulkanske stijene visokoj oko 40 metara. Izgrađen je na prelazu iz 14. u 15. vijek. U doba srednjovjekovne bosanske države, kraljevski grad Sokol imao je veoma važnu ulogu u odnosima između bosanske kraljevske dinastije Kotromanića i dinastije mađarskih kraljeva i krupnih feudalaca sjeverno od Save. Stara džamija Sokol u Sokolu proglašena je nacionalnim spomenikom Bosne i Hercegovine. Ova srednjovjekovna građevina, prvobitno izgrađena u prvoj polovini 15. vijeka kao feudalni dvorac, je u 16. vijeku pretvorena u džamiju i najstarija je u ovom kraju. Akumulacija termomineralnih voda u području Sprečanskog rasjeda je jedno od najvećih ne samo u BiH nego i na Balkanu. Termomineralne vode, pored energetskog potencijala, imaju širok dijapazon primjene u zdravstvu, rehabilitaciji i turizmu. Istaknuti turistički resurs, koji svoju turističku ponudu bazira na ljekovitoj termomineralnoj vodi, su Terme Gračanica. Vis kod Gračanice je najviši vrh planine Trebave sa uređenim izletištem na kojem se u većem dijelu godine održavaju razne kulturne, sportske i druge prigodne manifestacije. Atraktivna je lokacija za ljubitelje prirodnog ambijenta i čistog zraka, ali i za sportiste, rekreativce i izletnike.
Posjetitelji mogu uživati u divnom pogledu koji puca sve do rijeke Save na sjeveru, te do planina Vlašić, Ozren, Konjuh i Majevica na jugu. Izletište Vis na nadmorskoj visini od 652 metra sa stijenom Sjedi Krš poznata je turistička destinacija, omiljena među planinarima i paraglajderima. Ima nešto neodoljivo u ovom gradu. Zbog nadaleko poznatog šeretskog duha od zanata čaršije, svi koji je posjete poželjet će da tu i ostanu. Posjetite Tuzlanski kanton, posjetite Gračanicu.